Glodarizacija, drugi deo, idemo, to je taj live. Glodar, idemo! Sultanije moje, ovo ono. Ovo nema nigde, majke, šta ću ja, kako ću proživjeti. De, Eva, raz, pun gas, evo ih, bičarke. Ovdje je ludnica. Evo, vidite šta se ovdje dešava. Snimanje spota, glodari, drugi deo. Kako je ovdje ludar, a? To je taj live. Klasična glodarizacija. Idemo spot! Idemo, totalna ludnica. Idemo kum, vidi ako bra, kumaro! Ovo nema nigde. To je taj life, you know. Pum gas. Mjau, mjau, mjau.